Evo, prilike da negde ostvarite svoju viziju, svoju zamisao u vidu projekta preko konkursa Lokalnog plana akcije za decu pri opštini Pirot. Evo, recite nam najpre kakav je projekat vaš i da li ova sredstva zaista doprinose i realizaciji vaše zamisli? Naravno, ovo je još jedan u nizu projekata u mom životu trenutno. Projekat inače muzika u razvoju dece na predškolskom uzrastu. Inače sam 15. odnosno već u petak držala jedno ovakvo predavanje na sličnu temu, naime holizam kao orijentacija u muzičkom vaspitanju u Banja Luci. Tako da će ovaj projekat biti samo realizacija upravo predavanja koje sam u petak održala na međunarodnom naučnom skupu u Banja Luci i nadam se da će se i ovaj rad naći kao rezultat u jednom takvom.